sunčano sa gotovo letnjim temperaturama i do 30 stepeni. U cijeloj zemlji osvanulo je vedro jutro, sunčano, jutarnja temperatura u većini mesta je oko 15 stepeni. U najtoprijem delu dana, kao što sam već rekla, bit će i do 30. podeljka. Jutarnja temperatura se kreće ovoga jutra od 11 stepeni u Nišu do trenutnih 15 u većem delu zemlje. Na području glavnog grada takođe je osvanulo vedro jutro, pred nama je sunčan dan, topao, maksimala dnevna temperatura u glavnom gradu biće na 29. podeljku. Tokom celog dana duvaće slabi umaren zapadni i jugozapadni veter sjajna vest je da nas i narednih dana očekuje pretežno vedro i stabilno vreme sa letnim temperaturama oko 30 stepeni. Kao što, kao što vidite, u sredu će u najtoplijem delu dana, u većem delu Srbije, temperatura prelaziti 30 i podeljak. Ana.